Danas smo ovdje u najugroženijem delu gradske opštine Crveni krst. Tu su smeštene 24 romske porodice i gradska opština Crveni krst u saradnji sa nemačkom organizacijom HELP i Romskim kulturnim centrom je obezbedila humanitarnu pomoć da olakšamo našim sugrađanima život u ovom teškom vremenu i u ovoj pandemiji koja se dešava na teritoriji Republike Srbije, kao Evrope i sveta. Paketi sadrže prehrambene proizvode, hemiju i brašno. To je nastavak akcije koja gradska opština u saradnji sa udruženjem, sa Romskim kulturnim centrom i humanitarnom organizacijom HELP radi već duži vremenski period. Ovde gde se danas nalazimo su nehumani uslovi života, ljudi nemaju struju niti osnovne uslove za život. Mi kao rukovodstvo gradske opštine Crveni krst apelujemo na rukovodstvo grada i nadležna ministarstva da u što hitnijem roku reše njihov problem oko elektrosnabdevanja kako bi imali osnovne uslove za život i izbegla se pojava pandemije i raznih zaraznih bolesti.